Tradicionalno međunarodno takmičenje raketnih modelara 18. Sirmium Cup okupio je u subotu 20 takmičara iz Bugarske i Srbije na sportskom aerodromu Veliki Radnici kod Sremske Mitrovice. Domaćin aerokluba Sremska Mitrovica je i pored ograničenih uslova sa dolaskom gostiju iz inostranstva održao tradiciju i omogućio modelarima iz Srbije i inostranstva bodove na svetskoj rang listi. U kategoriji modelari raketoplana prvo mesto je osvojio iskusni takmičar iz Bugarske Stefan Vasilev. U kategoriji modelari raketa sa trakom je nastupilo 19 takmičara, od kojih 9 juniora. Najbolji je također bio Stefan Vasilev iz Bugarske. U kategoriji modelari raketa sa žirokopterom najuspešniji je bio Zoran Katanić iz aerokluba Sremska Mitrovica.